Odlukom o utvrđivanju kategorija korisnika koji plaćaju subvencionisanu cenu komunalnih usluga na teritoriji grada Požarevca, određene su kategorije korisnika koji ostvaruju pravo na subvencionisanu cenu komunalnih usluga, iznos subvencije, opšti i posebni uslovi i način ostvarivanja prava. Iznos subvencija za usluge vodovoda i kanalizacije iskazuje se u metrima kubnim i obračunava kroz umanjenje cene vode i to 9 metara kubnih za korisnike usluga vodovoda i kanalizacije u stambenim objektima od ukupne potrošnje, 14 metara kubnih za korisnike usluga vodovoda i kanalizacije u individualnim domaćinstvima od ukupne potrošnje, iznos subvencije za usluge iznošenja i deponovanja smeća iskazuje se procentualno i iznosi 100% od cene usluge iznošenja i deponovanja smeća. Kategorije korisnika koji ostvaruju pravo na subvencionisanu cenu komunalnih usluga su građani koji su korisnici materijalne podrške, novčana socijalna pomoć, a koji su ovo pravo ostvarili preko Centra za socijalni rad Požarevac, građani koji su korisnici prava na pomoć i negu u kući, a koji su ovo pravo ostvarili preko Centra za socijalni rad Požarevac, građani koji su korisnici usluge podrške za samostalni život, socijalno stanovanje u zaštićenim uslovima, slepa lica na osnovu evidencije Međuopštinske organizacije slepih i slabovidih Požarevac, gluva lica na osnovu evidencije Saveza gluvih i nagluvih grada Požarevca, domaćinstva sa decom ometenom u razvoju prema evidenciji Centra za dnevni boravak dece i omladine ometene u razvoju, borci, ratni vojni invalidi, civilni invalidi rata i porodice palih boraca po propisima iz oblasti boračko-invalidske zaštite, dijalizirani i transplantirani bolesnici prema evidenciji Udruženja dijaliziranih, transplantiranih i hroničnih bubrežnih bolesnika Republike Srbije, područnica u Požarevcu, lica obolela od cerebralne paralize na teritoriji grada Požarevca po evidenciji Društva za cerebralnu paralizu grada Požarevca, lica kod kojih je utvrđen gubitak radne sposobnosti i priznato pravo na invalidsku penziju i novčanu naknadu za tuđu pomoć i negu po propisima iz penzijskog i invalidskog osiguranja kod Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje filijala Požarevac, penzioneri koji primaju najnižu penziju u skladu sa propisima o penzijskom i invalidskom osiguranju, lica obolela od distrofije koje imaju prebivalište na teritoriji grada Požarevca prema evidenciji Međuopštinskog udruženja distrofičara Smederevo. Prijave za ostvarivanje subvencionisane cene komunalnih usluga mogu se podneti do 12. januara 2024. godine u pisarnici Gradske uprave grada Požarevca, kancelarija broj 9, Drinska broj 2, 12.000 Požarevac.